90. Vreme u kojem se budućnost jednostavno isključila. Kao da je neko izvukao utikač iz čitavog društva. Ostao je samo jedan, beskrajni, isti dan. Dan koji se vrteo u krug. Prazni rafovi, beskrajne kolone, novčanice koje gube vrednost dok stojiš u redu da ih potrošiš. U tom vakuumu, gde je svaki plan postao smešan, ljudi su bili spremni da kupe bilo koju priču. Bilo šta što je zvučalo kao izlaz. I tu, na toj otvorenoj pijaci očaja, pojavili su se prodavci rešenja. 8. mart 1993. Pola 8 uveče. Dnevnik RTS-a. Dafina Milanović se obraća naciji. Kosa savršeno počešljana, odelo besprekorno. Gleda pravo u kameru. Kaže da je sve u redu. Da građani ne moraju da brinu za svoje ulaganja. Da neće izneveriti narod i državu. U istom trenutku, 300 km severno, Jezdimir Vasiljević prelazi mađarsku granicu. Sa pratnjom. U beogradskom trezoru njegovog Jugoskandika ostalo je nešto malo preko 3 miliona nemačkih maraka. Obaveze prema štedišama 312 miliona. Za 48 sati redovi ispred obe banke biće kilometarski. Ljudi će stajati dan i noć, neki naoružani strahom i besom. Neki spremni na krajnje poteze koji će šokirati javnost. Neki će se vezati za radijatore, čak pokušati da se zapale ispred predsjedništva. A novca neće biti. Ovo je priča o tome kako se to dogodilo. Jezdimir Vasiljević, rođen je 1948. u selu Topolovnik. Đak pešak, kako je voleo za sebe da kaže. Sa 23 godine krenuo je u svet, sa $5 u džepu. Tvrdio je da je radio kao vulkanizer u Kanadi, kinooperater u Australiji, bio berzanski broker u Hong Kongu. Govorio je nekoliko stranih jezika. Ne gramatički savršeno, ali dovoljno da zvuči ubedljivo. 1990. se vratio u Jugoslaviju. U Požarevcu osniva Jugoskandik d.d. Prvi proizvod, televizori iz Hong Konga. Kupuje ih za 300 nemačkih maraka, dok je maloprodajna cena u Beogradu 900, uz mogućnost kupovine na rate. Profit, 200% po komadu. Kapital je rastao brzo. Zatim, japanski automobili. Opet na rate, opet profit. A onda je, 1991. registrovao preduzeće kao štedno-kreditnu zadrugu. Nije imao dozvolu da prima devize, ali u zemlji je vladao haos. Nikoga nije mogao zaustaviti. Počeo da prima marke, dolare, šilinge. Prva kamata, 4% mesečno. Redovna isplata, bez kašnjenja. Glasine da Jugoskandik izmiruje sve obaveze bile su mu najbolja reklama. Onda je podigao kamatu na 10% mesečno. I najavio da će kamatu isplaćivati u devizama. Usledila je pomama. Ljudi su prodavali stanove, kuće, imanja, stoku, automobile. Sve što je moglo da donese devize. Oročavali na 3 do 6 meseci i živeli od kamata. Priliv zadruge 30 miliona maraka mesečno. Na svakom koraku nailazio je na inspekcije. Inspektori su utvrđivali nepravilnosti, podnosili prijave. Ali sve bi završile u fiokama. Jugoskandik je nastavljao da raste. A devize koje je prikupljao od štediša deponovao je u Trezor Narodne banke Jugoslavije. Institucije koja mu nikada nije dala dozvolu za bankarski posao. Finansiranje takvih kamata bilo je moguće samo uz proizvode koji donose ogroman novac. A to je bila nafta. Osnovao je Jugoskandik Petrol. Nabavna cena 35 feninga po litri. Prodajna u Srbiji 80 feninga. Iako se na uvoz nafte morala platiti carina i porezi po stopi od 160%, on je plaćao samo 4%. Početkom 92. dobio je nadimak Gazda Jezda i odlučio da uđe u politiku. Kandidovao se za predsjednika Srbije sa sloganom Gazda Jezda, čovek promena, a građanima poručivao: otvorite oči i vidite dokle smo stigli. Narode, otvorite oči i pogledajte dokle smo stigli. Pogledajte kakvi su nam putevi, škole, bolnice, privreda, selo. Kolike su plate, koliko je ljudi bez posla. Kakav nam je standard i dokle može da nas dovede ova hiperinflacija. Narode, želite li bolji život? Želite li posao? Želite li penzije na vreme?
Želite li vašu staru deviznu štednju? Ja to umem i mogu da ostvarim. Jezdimir Vasiljević, nezavisni kandidat za predsjednika Srbije. Na izborima se plasirao na 5. mesto sa osvojenih 62.000 glasova. A iste godine uplatio u izborni fond Socijalističke partije Srbije 200.000 maraka, gde su tvrdili da je gazda Jezda dobrovoljno dotirao kampanju. Dok je Savezna Republika Jugoslavija bila hermetički zatvorena zbog sankcija Ujedinjenih nacija, te 1992. godine usledio je šok za celu planetu. Tadašnji vlasnik Jugoskandik banke doveo je usred embarga verovatno najvećeg šahistu svih vremena, Roberta Bobija Fišera, uz honorar od neverovatnih $5 miliona. Povod je bio istorijski. Revanš meč sa Borisom Spaskim. Prethodni je odigran 20 godina ranije, nakon kojeg se Fišer potpuno povukao iz javnosti. Privukao je pažnju sveta, napravio senzaciju i dospeo na crnu listu State Departmenta. Prvi meč odigran je u Beogradu, dok se naredni igrao na Svetom Stefanu, u Crnoj Gori. Zbog Vasiljevićevih zasluga za organizaciju meča stoleća Fišer-Spassky, u koji je uložio više od $15 miliona, u znaku gazda Jezde, proteklo je obeležavanje godišnjice proglašavanja Crne Gore za prvu ekološku državu na svetu. Gazda Jezda je bio sponzor te proslave, a država Crna Gora odužila mu se tako što je organizacija šahovskog meča Fišer-Spassky proglašena za ekološki program godine. Dok se Vasiljević pojavljivao iz magle, Dafina Milanović je već imala dosije. 1979. kao blagajnik kluba Mornar optužena je za proneveru. Osuđena je na 11 meseci zatvora, uslovno na 4 godine. Samo godinu dana kasnije, kao šef računovodstva u preduzećima Slavija i Plastika, ponovo otuđuje novac. Tada provodi 8 meseci u istražnom zatvoru. Osuđena je na 2,5 godine. Nikada nije otišla na izdržavanje kazne. Zvanični razlog, angažovana na državnom projektu. Kako je rekao Milutin Mrkonjić, u to vreme direktor CIP-a, Karići su nas zajebali, nisu hteli da uđu u našu šemu, pa smo zato iskopali Dafinu. Bila je idealna, ranije osuđivana, ambiciozna, kontrolisana. Savršena maska. 9. oktobra 1991. Dafina Milanović osniva Dafiment banku uz dozvolu Narodne banke Jugoslavije. Osnivački kapital 0 dinara. Za razliku od Jugoskandika, koji nikad nije dobio dozvolu, Dafina ju je dobila bez problema. Glavni savjetnik banke bio je penzionisani viceguverner Slobodan Stanojević. Prema kasnijim tvrdnjama Dafine, ona je bila samo formalna predsjednica. Da je poslovnu politiku diktirao tadašnji guverner Narodne banke Jugoslavije, Borislava Tanacković, po naredbi Slobodana Miloševića. Dakle, Dafiment banka nije bila privatna prevara. Bila je državni projekat. Poslovnice u Beogradu bile su na atraktivnim lokacijama, a najluksuznija kod Hajata. Kožni namještaj, hladan sjaj stakla. Specijalnim komitentima služeno je piće, uz mogućnost razgovora sa samom Dafinom. Ona ih je lično obrađivala. U medijima, maraton hvalospeva, američki san ostvaren u Srbiji. Što je broj tekstova rastao, to su redovi pred bankom bili duži. Kamata na početku 13 do 15% mesečno na devize. Isplata uredna, bez kašnjenja. I onda je krenulo. U jesen 1992. kamata je skočila na 75% za dinare. Zatim na 95%. Na vrhuncu 280% mesečno. To je bilo 75% tekuće inflacije. Ljudi su prodavali kuće, stanove, imanja, stoku, sve. Oročavali na 3 ili 6 meseci, živeli od kamata. Dobrodošli u Dafiment banku. Dolaskom kod nas, ulaganjem i čuvanjem novca dobijate garanciju, sigurnost i kvalitet. Vaše poverenje u Dafiment banku je poverenje u Srbiju, njenu privredu i njene građane. Nas ne može iznenaditi ni jedan finansijski puč. Dafiment banka štiti vaš interes. Broj štednih uloga u Dafiment banci u aprilu 1992. 5 miliona. U oktobru 12. Početkom 1993. 14 miliona u celoj Srbiji, a samo u Beogradu 4. Dafiment banka je imala ekspoziture širom Srbije. Gužva je bila neopisiva, uvedeni su brojevi. Mladi ljudi preprodavali su svoje pozicije u redu za devize. Astronomska isplata kamata nije bila moguća samo od novih uloga. Finansiranje je išlo iz monopolske trgovine naftom.
šticunga deviznog kursa, provizije od pranja novca, ali najviše od novih štediša. U aprilu 1992. Narodna banka Jugoslavije iznenada poništava odluku o osnivanju Dafiment banke. Razlog: kontrolom je utvrđeno da banka nije imala uplaćen ni dinar kapitala i nije imala propisan broj osnivača. Udar je došao 7 meseci posle dobijanja dozvole. 2 nedelje kasnije nova dozvola za rad je pribavljena. Dafiment banka postaje mešovita banka d.d. Beograd. Stara je ugašena. U novu ulazi partner, Izrael Kelman, sa osnivačkim kapitalom od 2,5 miliona maraka. Kasnije je utvrđeno da je uplatu preko LHB banke izvršila strana firma. U novembru 1992. Kelman je samo nestao, nakon što je prodao skoro 10.000 osnivačkih deonica. Nikoga nije povezao sa ulaganjem. I niko nije ni pokušao. Još početkom 1992. zaposleni u Dafiment banci bivši policajac dobija zadatak: prokrijumčariti devize preko aerodroma Beograd. Prvi put uspešno. Drugi put takođe. Treći put je uhapšen. U torbi 5 miliona nemačkih maraka. Kontrolna komisija utvrdila je da je Dafiment banka već početkom 1992. iznosila novac u inostranstvo. U 2 navrata predato je 30 miliona maraka Kapital banci za izmirenje obaveza prema inostranstvu, sve pokriveno ugovorima. 2. jula 1992. na mađarskom autoputu automobil porodice Milanović sleće sa puta. Poginuli su suprug Dragan, sin Živko i ćerka Ljiljana. Po zvaničnoj verziji saobraćajna nesreća. Ali, pre nesreće kupljeno je 5 avionskih karata i podignuto 5 miliona maraka sa računa. Postoji nekoliko verzija ovog događaja, odnosno teorija zavere. A jedna od njih bila je i da je Dafina zapravo lažirala smrt najbližih, kako bi ih zaštitila od pretnji ubistvom, jer se već tada nazirala propast njene banke. Dafina je navodno sklonila porodicu na tajnu lokaciju i promenila im identitete u strahu za njihove živote. Oni su živi, samo ne smeju da se vrate u Srbiju. Dafina Milanović navodno je rekla tiho, da drugi ne čuju, jednom beogradskom novinaru na sahrani. Novinar je bio šokiran. Ponašanje Dafine posle tragedije bilo je smireno, opušteno. Brzo je nastavila da radi. Pojavljuje se na prijemima, oblači se normalno. U to vreme sa ogromnim novcem i velikom moći nije bio problem inscenirati nesreću. Skloniti porodicu na tajnu lokaciju. Promeniti identitet. Da li su zaista živi? Ne znamo. Znamo da je novinar koji je to čuo ostao ubeđen do kraja života. 9. februar 1993. Sastanak u vili Cipa u Užičkoj ulici. Prisutni: Borislava Tanacković, Dafina Milanović, Nikola Stanić i Milutin Mrkonjić. Dogovoreno: državni kredit od 500 milijardi dinara uz polaganje zlata u Narodnoj banci. I kredit od 25 miliona maraka uz založen poslovni prostor. Banka je navodno bila daleko od bankrota, ali prva pukotina već se pojavila. 8. marta 1993. na Dan žena, Jezdimir Vasiljević napušta Srbiju. Prelazi granicu sa Mađarskom. Uključuje se u program državne televizije i kaže: nisam pobegao. Izašao sam da bih nastavio borbu protiv državnog kriminala. U Beogradu panika. Ljudi masovno jure ka poslovnicama Jugoskandika. Kolone satima stoje po hladnoći. Neki uspevaju da izvuku novac, neki ne. Dafina Milanović zna šta to znači. Istog dana, u 7:30 uveče, obraća se u Drugom dnevniku sa rečima: sve je u redu, ne morate da brinete za svoje uloge. Neću izneveriti narod i državu. 2 dana kasnije, 10. marta, u novinama vest: pravni savjetnik Dafiment banke uhapšen na Horgošu, sa 1 milion maraka u koferu. Ranije podmićivao carinike. Banka mu je davala kredite i zlatne satove. To je bio okidač. Građani počinju naglo da gube interesovanje za banku. Neki čekaju da istekne rok, podižu glavnicu i kamatu, uspevaju da spasu nešto. Smatraju se srećnicima. Neki pokušavaju da raskinu ugovor. Ostaju bez kamate, ali spašavaju glavnicu. Neki ipak ne veruju da je krah blizu. Nastavljaju da ulažu, ali banka pravi pogrešan korak. Iznenada snižava kamatne stope na deviznu štednju, što počinje da izaziva sumnju. Redovi postaju beskrajni. Ljudi stoje dan i noć. Brojevi počinju da gube smisao. U redovima nastaju svađe, tuče. 20. marta banka ukida mogućnost raskidanja ugovora i povlačenja novca.
uz izuzetak u slučaju smrti. Krah je već bio neminovan. Dafina Milanović obilazi štediše, bodri ih, govori da je sve u redu, da je njihov novac siguran. U aprilu još restriktivnije mere, još veći haos. Štediše iz očaja upadaju u banku. Prete službenicima. Na Trgu Republike u ekspozituri u staklencu štediše razbijaju vrata. Beogradska policija privodi 300 ljudi. Od srpske majke, predmeta obožavanja, Dafina preko noći postaje predmet mržnje. Štediše joj upućuju poruke da ih je opljačkala. Njen odgovor na haos koji je nastao zabeležen je u listu Borba 16. aprila 1993. Šta je, hoćete pare, malo ćete da pričekate. Hranila sam pola Srbije. Kraj banke definitivno sledi u aprilu. Banka zatvara sve ekspoziture. Veliki deo novca završava na inostranim računima fiktivnih preduzeća na Kipru, u Austriji, Izraelu i Švajcarskoj. Sva preduzeća su bila lažna. Paravan za izvlačenje novca. 14. jula Dafina Milanović pokušava bekstvo iz Srbije. Na graničnom prelazu Kelebija resor državne bezbednosti je zaustavlja i oduzima pasoš. Vraćena je u Beograd pod policijskom pratnjom. Njena izjava je bila da nije nameravala pobeći. Išla sam na radni sastanak jer imam 25 kompanija u svetu koje ostvaruju profit. Ali krivični postupak nije pokrenut. U masi običnog sveta koji je ulažući novac pokušavao samo da preživi i prehrani porodicu, bilo je i onih koji su svoj, ne mali kapital, pokušavali da, u najmanju ruku, udvostruče. Saša Popović, tada producent Slatkog greha, tokom uspeha Lepe Brene odlično je zarađivao. Imao je dovoljno para da ne radi i živi savršeno. Ali odlučio je da investira u Dafiment banku. Čim ga je videla, rekla mu je: Sale, dušo moja, tebi će Dafina dati kamatu od 17%. Sledećeg meseca zaradio je 20.000 maraka. Svima se hvalio. Prodao je stan u Novom Sadu. Prodao 2 skupa automobila i sve stavio u banku. Brena ga je upozoravala: Sale, molim te, vadi pare odatle, sve će da propadne, imam dojavu. 93. otišao je u banku. Na računu 405.000 maraka. Dafina mu govori: ostavi novac još 3 meseca i imaćeš 700.000 maraka. Nedelju dana kasnije Dafina je pukla. Popović nije mogao nikoga da dobije na telefon. Ostao je bez dinara, živeo kao podstanar. Ali nisu svi prošli kao Saša Popović. 1994. u dvonedeljniku Duga, intervju sa Dafinom Milanović, potom feljton. Iznesen je veliki broj pikanterija i spisak od preko 90 imena ljudi sa javne scene, koji su uzimali novac. Neki su svoju moć i pozicije koristili da pre potpunog haosa izvuku što više novca od Dafine. Naoružani ljudi upadali su u banku. Preteći heklerima i kašikarama otimali su novac. Banka nije bila štedionica, bila je javni sef. Đole je vozač predsjednika Republike, pojavio se u 10 uveče ispred Dafininog stana i doneo 7 ugovora vrednih 80.000 maraka, uz pretnju da će pozvati Radeta Markovića i Badžu da je uhapse, ako ne dobije novac. Dafina je dala 40 miliona maraka Milutinu Mrkonjiću za izgradnju podzemne stanice kod Vukovog spomenika. 33 miliona je potrošeno, a razlika je završila na računu ŽTP-a. Dafina je tek kasnije shvatila da ju je Mrkonjić obmanjivao, da novčane transakcije u korist Dafiment banke vrši sa znanjem Slobodana Miloševića. Da bi u to uverio, podmetao je čoveka čiji je glas sličan Miloševićevom, da s njom razgovara telefonom. U otvorenim dosijejima DBA pominje se nekoliko policajaca i carinika, ali i Franko Simatović u svojstvu prijatelja banke, kao i Mihalj Kertes, koga Dafina tereti za 50.000 maraka u gotovom. Bracika, kako su zvali Kertesa, predstavio je se kao šef paravojnih formacija od 30.000 ljudi, spremnih na sve. Otimačina je bila sve prisutna. Jezdimir Vasiljević se u Srbiju vratio 22. februara 2001. gde je odmah uhapšen na Beogradskom aerodromu. Pušten je iz pritvora 29. oktobra iste godine, jer je sud kao jemstvo prihvatio vilu od 524 kvadrata u ulici Augusta Cesarca na Dedinju, čija je vrednost tada procenjena na 1.000.000 nemačkih maraka. Suđenje Vasiljeviću i njegovim saradnicima ponovo je počelo aprila 2004. Vlasnik Jugoskandika se nije odazivao na više sudskih poziva, pa mu je odlukom suda oduzeta vila data kao jemstvo, a sredinom maja odredio mu je pritvor i izdao naredbu da se za njim raspiše poternica.
2009. ponovo je uhapšen u Holandiji, dok je pokušavao da izdejstvo izručenje Ekvadoru. U martu naredne godine ipak je izručen Srbiji. U pritvoru provodi naredne 4,5 godine. Presuda je doneta 20. februara 2013. Glasila je 5 godina zatvora. Ali, izlazi odmah jer mu je uračunato vreme provedeno u pritvoru. Onda se zakon promenio. Po novom krivičnom zakoniku delo je prekvalifikovano u lakše. Zastarelost nastupa odmah, tačno 20 godina od bekstva. U jesen iste godine oslobođen je optužbi za pljačku 18.000 štediša. Čovek koji je hteo da bude predsjednik, koji je obećavao promene, završio je kao podstanar u Čačku, kod bivšeg radnika. Deca iz 4 braka ga ne posećuju. Tužio je državu, ali je tužba odbijena. Dafina Milanović je uhapšena 2002. u nemačkom gradu Zweibrückenu po međunarodnoj poternici. Nemačke vlasti izručile su je Beogradu 10. aprila 2003. Gotovo tačno u dan kada je pre 10 godina njena famozna piramidalna Dafiment banka konačno zatvorila šaltere i ojadila oko 200.000 ulagača za oko 1,1 milijardu tadašnjih nemačkih maraka. Provodi 2 meseca u pritvoru. Okružno tužilaštvo podiže optužnicu. Optužena je da je od 1991. do 1997. zloupotrebom službenog položaja pribavila sebi i drugima protivpravnu imovinsku korist. U maju 2007. privedena je u Švajcarskoj zbog sumnje da je državljanina Srbije prevarila za 210.000 franaka. Posle nekoliko dana puštena je iz pritvora zbog lečenja i vratila se u Srbiju. Suđenje nikad nije okončano. 4. septembra 2008. preminula je od raka u 61. godini života. Sahranjena je na groblju Lešće u Beogradu, pored sina i muža koji su stradali 92. Njena posljednja rečenica medijima bila je: "Voleli su me do posljednje marke." I tako se završava priča o prodavcima boljeg života. Sve što su imali da ponude, prodato je. Sve što su obećali, nestalo je. Ostaje samo ova evidencija zlog vremena. I jedno pitanje za nas sve. Šta bismo danas prodali za obećanje?